Profesionalno radim svoj posao i poštujem zakon. Vaša je zakonska obaveza da ne blokirate grad. Sada Zenicatrans nacionalni interes obrnjaka, to je sve epidemiološke mjere, da nosimo maske i da pokušamo držati distancu koliko god je moguće. Da od Zenice, od grada će oduzme. Grad i gradsko vijeće će pomagati drugi općine na kantonu i u Bosni i Hercegovini, ali onog momenta kada svoju avliju sredi. Dok sam gradonačelnik, koju avliju sredi. Dok sam gradonačelnik, fino sam vam rekao, pare bez programa ne da. Vi se borite da od Zenice, od grada se oduzme. Montiran proces i da odgovor jedinog nadležnog da podnese budžet vijeću na razmatranje i usvajanje kako bi došlo do blokade grada. A zamislite nije šta želi i šta Zenicu mora da vodi. Nas voditi. Do danas je glasila i na snazi bila ona da je džaba gluhom govoriti, a slijepom pokazivati. Vi ste dokaz da ta izreka nema više svoju namjeru. Montirana priča je da se njihovi kriminalci oslobode i brane sa slobode. Ja neću da vršim pritisak na pravosuđe.